Muhamed, njihov vjerovjesnik, naš poslanik. Muhamed je nebi njihov, naroda Beni Israil. Ajet 2, 246 je izjava da je Muhamed nebi za Beni Israil. Dijar, obitavalište privilegovanog razumijevanja za vjernike naroda Beni Israil. To je njihov izraz, njihov locution, u njihovom religijsko-teološkom leksikonu. Riječ je iz Ibrahimovog govora, ali je specifična za Beni Israil. U prijevodu na osnovu tefsira prevedeno naša zemlja, naša gruda. Kur'an za svoje sljedbenike definiše džennet. Brzim tumačenjem ajeta se stiče utisak da će se boriti, a kad se analizira govor dobije se suprotna izjava, neće se boriti. To Allah i potvrđuje na kraju ajeta. Sad polako, marljivo, po ahira principu. Zar nisi, što nisi razmišljao, elem tera, uvaženi dostojanstvenici, plemstvo iz Beni Israil. Min badi Musa, poveznica, izraz koji ovaj ajet povezuje sa drugim i onda dobijamo jasnu sliku o kome je riječ. Poslije Musi, radnja se dešava u vremenu nekog nebija, poslije Musi. Nebi Lehum, vjerovjesnik, poslan njima, za njih poslan, isključivo za Beni Israil. Vidjet ćemo ko je taj nebi o kojem ajet govori. Nedvosmisleno radi se o Muhammedu tokom njegovog života. Jedan od brojnih nebija koji su uzdizani u i za narod Beni Israil. Svaki nebi je vladao za svog života. Ovi velikaši traže da im nebi odredi političkog vojnog lidera koji će organizovati sigurnu i prosperitetnu zemlju, državu za Beni Israil. Taj njihov nebi pita: bili se borili ako vam se borba propiši? Kodirano, bili prešli u novi sistem? Oni Beni Israil odgovaraju u formi kontrapitanja, što nas momentalno podsjeća na stil govora pokuđene grupe u Beni Israil, Bauda. U tom svom kontrapitanju oni priznaju da su svjesni da je došla nova knjiga, koja prijeti da dokine njihov religijski koncept koji dugo postoji i na čemu su pokoljenja učena i podučavana. Oni govore o Kur'anu i oni govore da nema razloga da ne prihvate borbu ako im bude propisana. Njihova izjava je lukava. Površno izgleda: da, naravno da ćemo ako treba ratovati, jer bi mogli biti istjerani iz naših kuća i onemogućeni da podižemo našu djecu. Ne govore oni ovako. Ovo oni u stvari kažu: mi smo u opasnosti od nekog ko nam donosi prijetnju i mi ćemo ratovati protiv onog ko nam tu prijetnju najavljuje. Eto šta oni stvarno govori. Taj nebi koji im dolazi i nešto novo im donosi, nešto sa čim oni nisu dosad upoznati i što prijeti da zauvijek prekine njihovu tradiciju, oni će se protiv njega boriti. To ovaj ajet govori. Allahova izjava na kraju je istina. Kad je propis stigao, treba raditi i postupati, borba. Oni su odbili napustiti Tevrat i nebi sistem. Gdje je ova borba bila njima propisana? Vidjet ćemo u Kur'anu. Borba je metafora za mukotrpan proces napuštanja, ubijanje starih tradicija, navika, radi uspostave novog sistema, direktne komunikacije sa Svevišnjim, putem Kur'ana. Katil, borba. Katil fi sebila, borba na Allahovom putu. Allahovo naređenje u suri 33, 28 do 36, da se napusti stari, nevažeći Tevrat sistem i pređe u novi, kuranski sistem. To je borba na Allahovom putu. Beni Israil su osmislili svoju borbu protiv naređene borbe. Svojom borbom su htjeli dominaciju nad knjigom, nad ardom, nad svijetom, kontra Allaha, kontra Kur'ana. Oni nekoliko nisu iznevjerili povjerenje, nisu bili zalimin i oni su prihvatili borbu i postali muslimani. Ovdje imamo 3 skupine poveznica, sve unikatne i neoborivo čvrste poveznice. Kad razumijemo poveznice, znaćemo ko je nebi. Prva jedinstvena poveznica 2 puta u Kur'anu, min badi Musa. 2 puta u cijelom Kur'anu se pojavljuje izraz. U ovom ajetu 246 i drugo pojavljivanje ovog izraza je u ajetima sure El Ahkaf, sura 46. Ova 2 ajeta iz te sure 46, 29-30 govore o Muhammedu, kome je upućena grupa džina,
ljudi koji su potpuno pod utjecajem svog iblisa, to jest svojih pristrasnosti, zabluda i sklonosti. Ti ljudi su upravo zainteresirani za bilo šta što bi moglo biti objavljeno nakon Muse, što ih odmah stavlja u kontekst sljedbenika Muse, a i sami su izustili taj izraz min badi Musa, što je Kur'an citirao. I ovdje imamo obrazac, oni rekoši, pazi, govor iskvareni ljudi slijedi. U tim izjavama oni se deklarišu kao sljedbenici Muse i govorom to potvrđuju min badi Musa. Tako, grupa iz Beni Israil u suri 2, 246 je definisana istim izrazom kao i grupa iz 46, 29 do 30, što znači da se radi o istom nebiju. Muhammed, nebi za Beni Israil, je naš poslanik Muhammed, prva poveznica. Druga jedinstvena poveznica, 4 puta u Kur'anu, Wallahu alimu bi zalimin, 4 puta u Kur'anu. U suri 2, 246 imamo nebiju lehum za nekog nebija i završnica sa poveznicom Allah otkriva prekršitelje ugovora propisa. U 2, 92 do 95 Musa vam je donio bejinat, a onda ste uzeli tele, to jest šta god što vas učini brzopletim, a onda u 2.94 se obraća Muhamedu sa kul. Reci, kome? Istoj grupi ljudi koji slijede Musu. Ako ahira samo vama pripada, po njihovom razumijevanju dženet na onom svijetu, a kuransko značenje boravište privilegovanog razumijevanja, a vi ste između ljudi i Allaha kao odabrani narod, kako oni tvrde za sebe, onda poželite smrt ako ste iskreni, sadikin. Poželite smrt, budite voljni boriti se za prelazak u sistem Kur'ana i takva borba može značiti i fizičko sukobljavanje, odbrana od napada protivničkog tabora, gdje ima i mogućnost pogibije. Budi spreman na sve to ako si iskren da je ahira tebi obećana. Ovo je izražavanje u Ibrahimovom govoru. Razgovor je između ljudi koji slijede Musu i Muhameda. Oni neće poželjeti smrt zbog onog što su svojim rukama donijeli, zbog onog kako su sebi protumačili i onda potpis Wallahu alimu bi zalimin, poveznica nebiju lehum u 2.246 i Muhammed u 2.94. Poveznica je jasna, nebi Muhammed. 2. Wallahu alimu bi zalimin i odnosi se na istu grupu ljudi i odnosi se na borbu, katil. Katil fi se bila, borba na Allahovom putu je kuranska metafora za ulazak u zahtjevnu, delikatnu borbu sa tradicijom, navikama, uspostavljenim kastama radi napuštanja starog, tradicionalnog sistema Tevrata, sistema nebija, pobožnjaka koji se referiraju na rab, sveštenika po Tevratu i prelazak u sistem Kur'ana gdje ništa od toga nema. U 9.44 do 47 govori se o istoj grupi ljudi. Oni koji su vjernici ne pitaju tebe, nebija, za savjet jer imaju sve instrukcije u Kur'anu, već samostalno ulaze u borbu zajedno s tobom. Oni koji tebe zapitkuju i tako zaostaju sa ulaskom u borbu su oni koji ne vjeruju u Allaha i dan kad će odloženo marljivo razumijevanje doći. Srca su im u sumnji i oklijevaju u toj svojoj sumnjičavosti. Da su mislili krenuti s tobom u borbu, oni bi se pripremili znanjem zikra i Kur'ana. Allah zna ko su i kakvi su. Mrzi da oni krenu, pa ih je prikočio, odgodio im polazak, oduzeo im volju, moral da krenu s tobom. Ostanite sa onima koji ne polaze, koji sjede. Pa se Kur'an obraća vjernicima. Ako oni krenu s vama, među vama ili u istom pravcu s vama, a uvijek ima među vama oni koji takve slušaju i mogu ih poslušati, one koji ne vjeruju u Allaha i ahira. Neki bliski ljudi oko Muhameda uzimaju i cijene mišljenje ovih ljudi. I onda dolazi izraz poveznica. Allah otkriva prekršitelje Allahovog propisa. Ajet potvrđuje da se radi o istoj grupi ljudi, istoj vrsti ljudi i Muhammedu u vrijeme kad je izdat proglas o borbi i potvrda povezanosti sa nebiju lehum, ajet 2.246, gdje Muhammed se obraća Beni Israil. Nemoguće je ne vidjeti ovu povezanost. 3. Pojava ove poveznice Allah otkriva prekršitelje je u suri El Džuma, sura 62, ajeti 5 do 7. Govori se o narodu kome je dat Tevrat i odgovornost za sprovođenje propisa, a onda je obraćanje Muhammedu. Reci,
Ovi koji tvrdite da slijedite put upute tragom Muse, ovi sljedbenici Tevrata, ako tvrdite da ste odabrani i da ste vi između ljudi i Allaha, isto kao u 2.94, još jedna poveznica, jasno je da ajet 62, 5-7 govori o narodu Tevrata. Poželite smrt i nećete poželiti zbog onog što su uradili ranije. Identično ajetu 2.94. I onda slijedi poveznica Wallahu alimu bi zalimin. Ajet se sa kul obraća Muhamedu, jasno govori o grupi onima kojima je dat teret odgovornosti za Tevrat tokom života Muhameda. Poveznica to nedvosmisleno potvrđuje da Nebiju Lehum u 2.246 je Muhammed. Treća jedinstvena poveznica, 2 puta u Kur'anu. Opet polazimo od ajeta 2.246 i analiziramo izraz hel asejtum, koji je čudan u smislu arapskog jezika. Tefsiri su raznim akrobacijama pokušavali tumačiti ovaj izraz, jer nije nešto što Arapi koriste u govoru. Nisu znali odakle je izraz došao u Kur'an. To je kuranski izraz, poseban i samo u Kur'anu, poseban za ovaj ajet 2.246 i još jedan ajet u Kur'anu, 47, 20-23. U 47, 20-23, kao i u 2.246 imamo hel asejtum. Gdje je Muhammed naučio reći ovaj izraz u 2.246? Pa naučio je u ovoj suri 47, 20-23. Allah govori i podučava Muhameda u 47.22 kako da se obrati ljudima iz Beni Israil tokom svog života. Tema i ovog ajeta je borba i odgovornost da budu uz svog nebija, Muhameda, borba za odbranu Medine, Mitak el Medina, Medinska deklaracija, Ustav. Time je uspostavljena konfederacija vjernika i jevrejskih zajednica u Medini, uključujući i grupe jevreja koje su naseljavale okolinu Medine. Svi ovi ajeti su da podsjete sljedbenike Muse iz Beni Israil, poslije Muse, koji su ušli u ovaj mitak, ugovor sa Muhamedom i vjernicima, pa ipak odbijaju da se priključe borbi radi zajedničke odbrane cijele Medine. U 47.22 opcija da se vrati tako što će iskvariti tekst knjige, da negiraju završetak nebi sistema. Opcija da raskinu porodičnu vezu, jesu li u rodu sa Muhamedom? Priča o Zulkarnein otkriva porodičnu familijarnu povezanost sa njima. On, Muhamed, je dijelom od Jakubovih potomaka, a drugim dijelom on je potomak od Ishaka koji je živio u Medjen, to jest Meka. Ovako imali su dvostruki razlog da ga podrže i potpomognu. Ne bi im bio i rod njihov. Allah i u 47.22 podsjeća na tu. Posljednji ajet 47.23, to su oni koje je Allah prokleo, udaljio i od sebe, prekinuo vezu sa njima, gluhi za primanje govora meleka, slijepi, ne vide jasno ajete Kur'ana. Muhammed je nebiju lehum, kazna je zbog toga oštra i momentalna. Neka moguća pitanja i odgovori. Prvo, sumnja u ispravnost tumačenja 2.246. Pod A. Nakon ajeta 2.246 slijede ajeti o Davudu, Talutu i Džalutu i oni se imenuju sa nebijuhum, njihovi nebiji, a ne nebiju lehum, nebiji za njih. Različit je izraz, treba obratiti pažnju. Tvrdnja da ajet govori o ovim imenovanim nebijima, njihovim nebijima i da ne govori o Muhamedu je iz razloga nepoznavanja stila Kur'ana. Odgovor. U Kur'anu imamo primjer kako Kur'an sakriva naređenja Muhamedu ili otkriva neke detalje o njemu usred neke kur'anske priče, zikr. Jusuf je dobar primjer i priča o Zulkarnein, priča površno kao da priča o nekom, a pažljivim učenjem vidimo da govori o Muhamedu. Vahij je sakriven u tekstu ovih priča. Osim toga, jasne su poveznice koje daju osnov za tvrdnju da ajet govori o Muhamedu kao nebiju lehum, nebi za njih, Beni Israil.